Mi u nastavku jutarnjeg programa govorimo o radu kompanije Elektroprivrede Crne Gore Solar Gradnja. Tim povodom gost televizije Nikšić je Goran Tadić, izvršni rukovodilac sektora za razvoj inženjeringa, zaštitu na radu i komunikacije. Dobro jutro i dobrodošli, gospodin Tadić. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Eto, za početak da čujemo jeste li zadovoljni rezultatima rada u ova prva tri mjeseca. Pa s obzirom smo mi kompanija koja je uslovljena nekim vremenskim prilikama, prilikom izgradnje fotonaponskih sistema, možemo reći da za prva tri mjeseca, s obzirom da je bio zimski period, smo izuzetno zadovoljni. Ugradili smo nekih 500 montaža, odnosno 4 megavata, što se odrazilo pozitivno na prihod. U 23% nam je veći prihod u odnosu na proizvodno-finansijski plan, tako da smo svakako zadovoljni. Ove aktivnosti terenske će se svakako povećati sad sa poboljšanjem vremena i tako će i prihodi da rastu, što očekujemo da se pozitivno odrazi na finansijski bilans na kraju godine. Eto, nakon usvojene sistematizacije, početkom januara kompanija Elektroprivrede Crne Gore Solar Gradnja počela je sa izdvajanjem ugovora na neodređeno. Koliko je sada zaposlenih u Solar Gradnji i kakav je njihov položaj? Pa da, sistematizacija je usvojena u skladu sa sanacionim planom koji je usvojen negdje sredinom juna prethodne godine. Tim sanacionim planom bila je predviđena neka reorganizacija unutar same firme, racionalizacija broja radnih mjesta za nekih 30%, što je i urađeno krajem prethodne godine i nakon toga je usvojena sistematizacija. Samim tim, kad se usvoji sistematizacija, lica koja su zaposlena u toj firmi imaju sistematizovana radna mjesta i počeli smo da davamo rešenje na neodređeno. U tome statusu je trenutno 297 zaposlenih od ukupno 424, tako da možemo da se pohvalimo sa tim da su svi ljudi na pravom mjestu. Solar Gradnja dobila je i novi odbor direktora, ukupno treći od kada je na čelu kompanije gospođa Valerija Savidić. Da li su već prezentovani neki planovi za naredni period? Novi odbor direktora, odnosno sjednica novog odbora direktora, tek treba se održi, odnosno tačnije danas. Ono što možemo sa sigurnošću reći o nekim budućim planovima jeste nastavak aktuelnog projekta 5000+, gdje smo do sada odradili 500 objekata, odnosno 4 megavata od ukupno 70 megavata instalisane snage. Svi naši budući planovi svakako se vežu za projekte Elektroprivrede iz obnovljivih izvora energije. Ovaj projekat 5000+ će se realizovati u predviđenom roku uz dobru saradnju i organizaciju sa majkom firmom Elektroprivredom i ne sumnjamo da će biti drugačije. S ponosom možemo da kažemo da smo nedavno na samitu energetike održanom u Trebinju potpisali ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji sa renomiranom firmom Kaldera iz Laktaša. Također imamo naznaka za još jedan ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji sa ozbiljnom kompanijom, tako da s ponosom možemo da kažemo da smo prepoznati na tržištu kao vrijedan i ozbiljan partner i saradnja na obostrano zadovoljstvo. Od projekata, odnosno od pokretanja projekta 3000+, 2021. godine, Solar Gradnja gradila oko 3900 sistema solarnih panela. Da li ste zadovoljni ovim brojkama i generalno realizacijom projekta 3000+? Pa da, projekat 3000+, da kažem, pionirski projekat, to je prvi masovni projekat ugradnje krovnih elektrana, kako kod nas, tako i u regionu, gdje smo mi prešli veoma dug put od same ideje, za kratko vrijeme, od same ideje do realizacije. I na tome put smo se susretali sa brojnim problema kako administrativne prirode, od zakonskih regulativa, javnih nabavki, sve smo to nekako u hodu rešavali, ali smo uspješno projekat priveli kraju na obostrano zadovoljstvo kako nas, tako i samih korisnika tih elektrana, tako da sa ponosom mogu reći da smo izuzetno zadovoljni. Govorili smo mi kroz naš program o ovom projektu svakako, ali eto da još jednom pomenemo koji su to benefiti za korisnike, a koji za samu kompaniju. Da, pa projekat je koncipiran tako da svaki objekat, odnosno kod svakog korisnika kome objekat zadovoljava tehničke uslove, bude mu instaliran fotonaponski sistem i benefiti su svakako brojni, kako za korisnike, tako i za kompaniju. Za korisnike prvo neka, da kažemo, energetska nezavisnost, odnosno samostalnost u proizvodnji električne energije i krajnje kao neko koji ugradio to, znači
benefit kroz financije. Što se tiče kompanije, kompanija ima takođe brojne benefite od oslobođene energije. Šta to znači? To znači da Elektroprivreda, pošto je korisnik već postao energetski nezavistan, već sam sebi proizvodi električnu energiju, Elektroprivreda tu električnu energiju plasira na tržište, na berzu i prodaje po znatno većim cijenama. Da ne kažemo o značaju projekta za smanjenje emisije CO2, zagađenje životne sredine i sve to, što smo u obavezi negdje da pređemo na ta zelena tranzicija je neophodna, tako da vidimo da su benefiti brojni. E sad ona druga strana, da li su neki korisnici imali problema sa funkcionisanjem solarnih panela i ko je zadužen za njihovo rješavanje? Pa za njihovo rješavanje mi u sklopu naše kompanije, u sklopu naše firme imamo službu za održavanje. Tu službu korisnika koji ima neki problem kontaktira putem call centra, imamo naše brojeve telefona na sajtu. Takođe mi imamo monitoring, praćenje rada elektrana na nivou Crne Gore, znači mi bukvalno na telefonu u realnom vremenu pratimo rad svake elektrane i ako se desi neki ispad, možemo vrlo brzo da reagujemo. Međutim, sa zadovoljstvom mogu da kažem da do sada elektrane koje su puštene u rad, nema nikakvih problema, rade normalno, svi korisnici su zadovoljni. Mnoge te neke prijeve, da kažemo, su bile na čekanje, na priključenje, ali na tome radimo da u saradnji sa CEDIS-om poboljšamo i taj dio, tako da nema nikakvih problema, svi korisnici, tako je. Eto, recite nam u kom dijelu Crne Gore je najveće interesovanje građana vladalo i vlada i dalje? Pa projekat je i zamišljen tako vođeni tragom sunca da recimo Primor i taj neki centralni dio Crne Gore ima najveći broj sunčanih dana tokom godine i samim tim i projekat je tako koncipiran da se 40% odradi na Primor, 40% na centralnu regiju i 20% na sjever. I tako imamo zastupljenost po procentima na nivou Crne Gore, Podgorica nekih 37%, zatim ide Nikšić 25%, Danilovgrad, zatim Primorje. Naravno i na sjeveru smo imali neke aktivnosti, odradili smo neke elektrane, sada smo inicirali i održali neke sastanke sa lokalnim samoupravama i sa resornim ministarstvom, da se te aktivnosti značno sada povećaju na sjeveru i da krene masovna ugradnja i gore zbog značaja, kako zbog stanovništva, tako i zbog zagađenja vazduha, tako da i taj dio Crne Gore ćemo vrlo brzo pokriti. Vaša priča nam govori da imate dovoljno panela za ugradnju, ali tako? Pa svu opremu, inače, za fotonaponske sisteme nabavlja Elektroprivreda. Za aktuelni projekat 5000+, instalirali smo, znači, 4 MW, od ukupno 70 MW, opreme ima dovoljno. Ti procesi javnih nabavka nekad nisu jednostavni, ima žalbi, ima svašta nešto tako da se odlaže, ali uglavnom za sada opreme ima dovoljno i mi... Čekate na realizaciju. Da li ugradnja zahtjeva određene tehničke uslove, pretpostavljamo da da i koji su? Svakako. Pa kad pogledamo neki objekat, neophodno je da on svakako ispuni neke tehničke uslove. Ako krenemo sa građevinske strane, orijentacija krova mora da bude povoljna, znači da bude negdje orijentisano prema jugu, nagib krova, stanje krovnog pokrivača, krovne konstrukcije, zatim da ima dovoljno krovne površine za ugradnju fotonaponskog sistema, zatim što sa strane elektro treba da objekat posjeduje uzemljenje, da ne postoje neke varijacije napona, da ima dovoljno odobrenu priključnu snagu i to su sve neki parametri koji su nam neophodni da bismo mi mogli da instaliramo tu elektranu. Svakako mi se trudimo da svakom korisniku izađemo u susret i ako treba neka intervencija nekog sitnog dijela da mu se pomogne, da mu se daju neke sugestije, bilo šta kako bi on isto tako dobio svoju elektranu. Oprema se plaća na rate i nakon otplate ostaje u vlasništvu korisnika. Svakako, oprema se otplaćuje na rate, svaki mjesec je znači ista rata, ta rata je u visini prosječnog računa prethodne 3 godine toga korisnika i nakon otplate sistema nekih 5 do 10 godina elektrana prelazi u vlasništvo korisnika, znači on je apsolutno energetski nezavistan i elektrana je njegova. Tako da on raspolaže sa dogod to tako traje, znači elektrana je u vlasništvu Elektroprivrede dogod je rok otplate. Eto da pomenemo i solarnu elektranu na Vrtačkoj brani, to je jedan novi projekat.
Da, Vrtačka brana, nedavno smo počeli sa realizacijom toga projekta. Planira se negdje na dužini od 1,6 km da se ugradi solarna elektrana negdje reda veličine oko 1,6 MW. Do sada je, tek smo znači počeli, pošto je neophodno graditi podkonstruktivni sistem, do sada je odrađeno negdje oko 60 kW, ali radovi su u toku, tako da smatramo da će taj projekat vrlo brzo biti realizovan. Nakon ove solarne elektrane planirane su još dvije na branama Slanog i Krupačkog jezera. Da, pa u cilju realizacije projekta i u cilju prelaska i te energetske tranzicije, mi smo, nama se i nameće, a i želimo da učestvujemo u tome, da damo svoj maksimalni doprinos, tako da i Krupačka brana i brana Slano svakako su negdje na sljedećem potezu, da i njih realizujemo nakon Vrtačke brane i da vidimo sve mogućnosti sa strane i priključenja i da li su radovi mogući za izvest. Eto, dosta planova ovog, jutro smo čuli od vas, i jesmo li nešto propustili kada su aktivnosti projekti Elektroprivrede i solar gradnje u pitanju? Pa svakako da nismo propustili, kažem, sad smo trenutno na aktuelnom projektu 5000+, svi naši planovi se vežu za majku firmu Elektroprivredu, za njihove projekte iz obnovljivih izvora, tako da tu smo sa njima, naravno i regionalna saradnja je poželjna i mi smo, kao što vidimo, prepoznati kao vrijedan i pouzdan partner, tako da se nadamo i tome dijelu. To je to. Da će biti pozitivno svakako. Gospodine Tadić, hvala vam puno što ste bili gost televizije Nikšić, puno sreće u daljem radu. Hvala i vama na pozivu.